Ženska ekipa Breznice je po treći put uzastopnom prvog države. Beljakinje su i ovog puta bile ubjedljive, iako je konkurencija bila slabija nego ranijih sezona. O svemu tome Zoran Vuković. Evo Zorane, nastavljate ovu dominaciju u ženskom klupskom fudbalu, treća titula, ali čini se da ste do ove titule došli lakše nego u prethodne dvije sezone. Jeste, ove godine smo lakše, ali isto realno ekonomist bila dobra ekipa, isto iskusna ekipa. Sa njima smo imali 4 utakmice ove godine što smo igrali. Vidjet ćemo sad, izmjerit ćemo se ove utakmice sa utakmicama sa ovim ekipama iz regiona. Naš cilj uvijek je kluba da igramo te utakmice koje su mnogo jače nego u našem prvenstvu i na kraju da igramo Ligu šampiona da vidimo možemo li šta uraditi, da donesemo i bodove za Fudbalski savez, ženski fudbal, naš opšte klubski. Vidim da ste bili vrlo efikasni, 79 golova, a primili ste samo 3, znači tolika je to superiornost da teško možete zaista izmjeriti vaš kvalitet. Jeste, što se tiče toga teško, ali mi smo prošle godine isto tako bili superiorni, ali smo posle recimo igrali sa ekipama iz regiona, Sarajevom koja je najbolja ekipa u regionu, pa smo ih pobijedili 5-3 tamo u Sarajevu, prijateljsku utakmicu. I mislim, što se tiče nas, ekonomista, sigurno možemo da igramo sa svim ekipama u regionu. I to ravnopravno. Dobro, jeste li nešto promijenili u ekipe ove godine ili ste pridružili mlađe igračice? Pridružili smo mlađih dosta igračica, znači oslonili smo se na mlađe igračice koje su inače u kadetskoj ligi najbolje u Crnoj Gori. Ali vidim po spisku reprezentativnom da imate velik broj, posebno u ovim mlađim selekcijama igračica. Pa jes, mi smo se ukrenuli tome i gdje god ima, na primjer, na sjeveru neka djevojka talentovana i bilo koja djevojka koja je talentovana, a želi da igra fudbal, mi joj omogućimo da igra kod nas, vidimo sa opštinom Pljevlja, napravimo im uslove da dođu u Pljevlja, da igraju, da imamo što više djevojaka, ne samo mi u Pljevlja, nego uopšte u crnogorski fudbal. Interesovanje očigledno raste u tom dijelu Crne Gore. Da li postoji još neki klub u blizini? Pa postoji i u Berane, meni je žao što još nisu bolji oni zato što su na poziciji stvarno izvanrednoj Berane, jer zato radi okolnih gradova, radi uslova koji sad imaju u Berana, mogu da imaju dobar klub ženski, mogu i muški normalno, ali i ženski sigurno. I žao nam je što ne samo evo u okolini našoj, nego recimo u Baru mislim da može ima dobar ženski klub, zato što je to baš pozicija jedna odlična na Primorju da ima ženski klub. I nadam se da će od sljedeće sezone imati tamo klub. Dobro, to nije vaša stvar, ali samo 4 ekipe, bilo je nekad i 8, ja mislim čak možda i 10, ali to je neka kriza, da li samo finansijska, organizacionalno, nije to vaša stvar, nego šta vi o tome mislite? Pa ja o tome mislim da moramo malo više da se pozabavi i svi opštine, najviše opštine, pa onda Fudbalski savez, pa svi zajedno, selektor, sekretar Fudbalskog saveza, stručnog štaba, mislim ženskih selekcija, da vidimo, da odemo u te gradove, da razgovaramo sa ovim iz opštine ljudima, da pomognu, da krene se, da bi više bilo klubova i nadam se da u budućnosti će ih biti više, tako je možda naišao neki period da samo su sad trenutno 4 kluba, ali nadam se u budućnosti da će biti više klubova, jer realno Crna Gora može makar 8 klubova da ima u ženskom fudbalu. Kako rješavate finansijske nedaće ili potrebe? Pa mi smo prvog dana imamo podršku opštine, imamo podršku Američke ambasade u Crnoj Gori, koji smo kroz njihove grantove najviše dobijali sredstva da idemo na međunarodne turnire i Fudbalski savez nam pomaže od prvog dana osnivanja kluba. Naročno kad idemo na međunarodne turnire, predsjednik Fudbalskog saveza uvijek nam izađe u susret, makar veći dio troškova nam plati i zajedno sa opštinom Pljevlja, jer najteža stavka je nama prevoz da idemo, a idemo svuđe na međunarodne i ne samo djevojke, nego dječaci, evo danas na dječaci otputovali u Italiju, u Ravenu na Evropski kup. I sada predstoje naravno pripreme za Ligu šampiona, bili ste domaćini, da li ćete još biti jednom domaćini? Pa evo pokušat ćemo, nadam se da smo prošle godine bili stvarno dobri domaćini, to smo dobili najveće što kažu ocjene za to domaćinstvo, ovdje u Podgorici smo bili, promovisali koliko smo mogli ženski fudbal, igrali su nam stvarno djevojke odlično, one su dobile na popularnosti, uopšte osuđe u Crnoj Gori su pričali o njima posle ovih utakmica. Pokušat ćemo sve da budemo opet domaćini, ako budemo to će biti dobro za nas, za naš klub i uopšte za ženski fudbal u Crnoj Gori, ako ne budemo isto tako pripremit ćemo se da dostojanstveno se predstavimo u Evropi koliko možemo u ovom trenutku, a mislim da ove djevojke zaslužuju da igraju te utakmice i nadam se uz nekoliko pojačanja da ove godine ćemo možda napraviti i neki pomak, da probamo da pobijedimo nekoga u Ligi šampiona.
Evo Majo, Breznica je prvak države, vi ste među najstandardnijim članicama te ekipe. Kako je bilo u ovoj sezoni? Pa, bilo je teško, ali izborili smo se, trud se uvijek isplati. Vi ste samo odigrali jednom remi i to protiv Ekonomista, a svih drugih 10 utakmica ste dobili. Znači, ili je konkurencija slabija ili ste toliko vi bolji Pa, bolji smo, od svih drugih. da. Ekonomist nam je najteži protivnik. Kako ste počeli igrati fudbal? Pa, igrala sam sa dječacima kući, kad sam saznala da postoji ženski klub, počela sam da treniram. Ali za vas ima jedan interesantna podatak. Vi ne živite u Pljevljima. Živite prilično daleko od Pljevalja. Kako dolazite i koja je to kilometraža? Pa, udaljen sam od grada 34 km, dolazim na treninge kombijem. Svaki dan? Svaki dan. A škola? Idem u gimnaziju, isto tako dođem ujutru i onda kad imamo trening vratim se uveče kuće. I nije to naporno? Pa i naporno je, ali uvijek se trud isplati. Recite mi, evo sad ste i u reprezentaciji, to je još jedna šansa da se afirmišete. Da, to mi je bio cilj uvijek. To je kao da smo na vrhu piramide neke.